Nakon ove konstitutivne sjednice evidentno je da će skupštinsku većinu u narednom periodu činiti 15 odbornika SNSD-a, NDS-a, SDA, Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj i jedan odbornik Socijalističke partije, jer su za predsjednika skupštine izabrali Šešeljevog radikala Predraga Markočevića, dok je Miroljub Letić iz PDP-a, kojeg su pored ostalih podržavali i odbornici SDS-a, iz čijih redova i načelnik opštine, dobio 14 glasova. U ovakav ishod glasanja sve do danas malo je ko vjerovao, jer je već ranije bila dogovorena većina bliska načelniku opštine Milanu Miličeviću. Isti slučaj se desio u nedavnoj prošlosti Teslića, kada je socijalista Rade Pavlović bio izabran za opštinskog načelnika i to je period koji će zasigurno ostati upamćen po brojnim svađama u parlamentu i neefikasnom radu vlasti. Aktuelni načelnik Teslića Milan Miličević ističe da je legalista i da prihvata odluku skupštine, ali da će se teško moći raditi u takvim okolnostima, smatrajući da je rezultat svega lični interes pojedinaca. U tim uslovima nije lako raditi, prije svega 11.000 nepunih ljudi koji su meni dali podršku u tom smislu su uskraćeni. Načelnik u toj situaciji ne može da bude odgovoran za ono što će se dešavati dalje, odnosno ne mogu da stojim iza onoga što sam ljudima obećao u predizbornom procesu i ciklusu. Međutim, u isto vrijeme sam obavezan da zbog tih ljudi koje sam malo prije naveo, nastavim ovaj posao i da pokušam izvući maksimum iz ove situacije. Novo izabrani predsjednik Skupštine Predrag Markočević je rekao da je odbornička većina koja ga je podržala volja naroda, te da će načelnik opštine stojati na raspolaganju za saradnju, a sve u cilju stvaranja boljih uslova za život i rad građana. Mi ćemo, tako smo se čvrsto dogovorili, načelniku pružiti ruku saradnje, ponuditi mu iskrenu saradnju, otvorenu saradnju, kažem sve u interesu naših građana i mi vjerujemo da će načelnik tu našu saradnju i naše zahtjeve, odnosno naše želje, prihvatiti, kažem opet, u širem interesu. Za potpredsjednika Skupštine izabran je Mujo Zukanović iz SDA, dok je završio sa dužnosti sekretara Skupštine imenovan Radovan Dušanić. Ono što je također obilježilo ovu sjednicu je da se odbornik NDS-a Dragan Bogdanić odrekao odborničkog dodatka u korist stipendiranja 4 studenta. Hoću da pokažem odgovornost nas koji kažemo da radimo za narod. Ovim prilikom pozivam i sve ostale kolege odbornike koji imaju malo više, a da na neki način ustupe to mladim ljudima koji su po meni budućnost i ovog grada i ove države. To nije loša ideja. Mislim da socijalna situacija i teško stanje u kojem građani Republike Srpske žive zaista zahtijeva da se na svim nivoima pokušaju napraviti ustupci u korist onih koji zaista vrlo teško žive. I mi ćemo to zaista i sa nivoa kluba odbornika Srpske demokratske stranke podržati i učestvovati u takvoj jednoj inicijativi. Za ovo skupštinsko zasjedanje bilo je predviđeno da se imenuju zamjenik načelnika opštine i vršioci dužnosti načelnika opštinskih odjeljenja, međutim načelnik opštine Milan Miličević je povukao ove tačke s dnevnog reda, cijeneći da nisu stvoreni uslovi za njihovu realizaciju.